Dobrodošli poštovani gledatelji. Gradonačelnik Prištine Špend Ahmeti izjavio je da je vlada Aljbina Kurtija odbila kineske vakcine protiv COVID-19 jer ih nije odobrila Evropska agencija za lijekove i da prema zakonima Kosova ne može biti uvezena. On je kao primjer upotrebe kineske vakcine naveo 38% vakcinisanih u Mađarskoj, Češkoj i Poljskoj. Znamo šta zakon kaže, ali također znamo da vlada ima moć da mijenja zakon. Nisam spomenuo druge države poput Meksika i Turske, jer kod nas one nisu uzete za primjer, naveo je u objavi Ahmeti. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti informativne emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. A ministar zdravlja Armen Vitije izjavio je da je epidemiološka situacija na Kosovu veoma ozbiljna, bolnice preopterećene pacijentima i da su mjere koje su danas stupile na snagu više nego neophodne za suzbijanje pandemije COVID-19. U bolnicama je više od 900 pacijenata. Zdravstveno osoblje kojeg nam manjka je iscrpljeno. Situacija je veoma ozbiljna, posebno u zdravstvenim ustanovama. Novi britanski soj virusa je višestruko opasniji, jer se brže širi i pogađa mlade ljude koji su treći prioritet u planu vakcinacije. Mjere su više nego neophodne jer su najefikasnija zaštita od COVID-19, rekao je Vitije na konferenciji za medije i dodao da su mjere od izuzetnog značaja imajući u vidu vakcinaciju koja je u početnoj fazi i da će morati sve da se učini kako bi se broj novozaraženih smanjio. Ministar Vitija je još kazao da razumije zabrinutost privrednog sektora i da sprovođenje mjera ugrožava ekonomiju. Svjesni smo i razumijemo poteškoće sa kojima se ekonomija suočava. Ministarstvo financija je pripremilo mjere kako bi se zaštitio i održao privredni sektor, dodao je Vitija. Na Kosovu je 8. aprila počela vakcinacija protiv COVID-19 osoba starijih od 85 godina, a potom će od 11. aprila započeti imunizacija osoba od 80 do 84 godine. Imunizacija se obavlja u sali 1. oktobar u Prištini, ali i u drugim gradovima širom Kosova uz upotrebu je vakcina AstraZeneca. Vakcinacija ove starosne grupe obavit će se u početku u Prištini i u opštinama Peća, Đakovica, Prizrenfer, Zegnjilane, Mitrovica i Vučitrn, kao i u svim ostalim opštinama u kojima je započeta vakcinacija protiv COVID-19. Vakcinacija se vrši u glavnim centrima za porodičnu medicinu u gore pomenutim opštinama, sa izuzetkom Prištine, gdje se vakcinacija vrši u sali 1. oktobar. Dok za starosnu grupu od 80-84 godine vakcinacija započinje 11. aprila 2021. godine na istim mjestima za vakcinaciju i u svim centrima porodične medicine drugih opština u kojima započinje vakcinacija protiv COVID-19. Osobe ovih starosnih grupa biće kontaktirane za vakcinaciju telefonom na osnovu podataka popunjenih kroz prijavu na adresi ekosova.rks/gov.net, gdje je mogućnost prijave još uvijek otvorena. U svijetu i na Kosovu se obilježava Svjetski dan Roma, ustanovljen sa ciljem da se ukaže na njihov veoma težak položaj. Svjetski dan Roma obilježava se od 1990. godine u znak sjećanja na održavanje Prvog svjetskog kongresa Roma održanog od 7. do 11. aprila 1971. godine u Chersfieldu kod Londona. Za romsku himnu je tada utvrđena pjesma Djelem Djelem, a dogovoren je izgled zastave Roma sa točkom kao centralnim simbolom. Na prvom kongresu je utvrđen i opšti naziv Romi, koji na romskom znači čovjek, siromaštvo, diskriminacija, predrasude i dalje su svakodnevnica Roma, ali to nije slučaj samo kod nas. Zbog loših uslova života samo jedan od 100 Roma živi duže od 60 godina. Ne zna se tačan broj Roma u svijetu, ali se smatra da i širom planete ima oko 20 miliona. Misija OSCE-a na Kosovu čestitala je romskoj zajednici njihov dan, visoko cijenići njihovu ulogu u kosovskom društvu. OSCE nastavlja da se zalaže za svoju podršku i ohrabruje romsku zajednicu da bude sastavni dio svakog procesa u zemlji, koji da ostvaruje svoja prava posebno u obrazovanju i donošenju odluka. Učenici od 1. do 5. razreda vraćaju se u ponedjeljak u školske klupe. U saopštenju MONA navodi se da nulti nivo jaslice i vrtići, predškolsko obrazovanje, nastava koja se odvija u osnovnim školama, kao i razredi od 1. do 5. poštujući preporuke institucija nadležnih za zaštitu od COVID-19, se vraćaju u nastavu.
Ministrica Nagavci tokom virtuelnog sastanka izvijestila je direktora obrazovanja o daljem napretku nastavnog procesa, pozivajući se na odluku vlade Republike Kosovo o najnovijim mjerama protiv COVID-19, prema kojima će od 12. do 16. aprila 2021. godine nastava uz fizičku prisutnost djece u vaspitno-obrazovnim institucijama biti organizirana za preškolsko i osnovno obrazovanje, što uključuje nulta razina. Jaslice i vrtići, pripremna nastava koja se izučava u osnovnim školama, predškolsko obrazovanje, kao i razredi od 1. do 5. poštujući preporuke institucija odgovorni za zaštitu od COVID-19. U međuvremenu za razrede od 6. do 9. iz niže srednje škole, kao i za razrede od 10. do 12. iz srednje škole, nastava će se održavati putem internet platformi, na kojima se moraju izvršiti potrebne pripreme za treće razdoblje školske 2020-2021. godine. Opštinski predstavnici su zatražili da se razmotri mogućnost organiziranja učenja u skladu sa specifičnostima i preporukama opštinskih radnih skupina, ali su izrazili zabrinutost zbog povlačenja sredstava iz opštinskog budžeta od strane privatnih izvršitelja, pozivajući se na obaveze iz kolektivnog ugovora. Politički dijalog sa Beogradom vodiće premijer Albin Kurti uz konsultacije sa predsjednicom Vjosom Osmani, i to je jedno od glavnih pitanja koje zahtjeva konsenzus, naglašava glasnogovornik vlade Prparim Krueziju. Presudom Ustavnog suda iz 2019. godine jasno je precizirano ko vodi proces dijaloga. Očigledno je da će premijer to učiniti konsultovanjem i koordinacijom sa predsjednikom i uspostavljanjem nacionalnog i državnog konsenzusa u vezi sa dijalogom. Premijer je već nekoliko puta izjavio da će tražiti konsenzus i raspravljati do iscrpljenosti sa opozicijom o važnim pitanjima za zemlju, a dijalog sa Srbijom je jedno od glavnih pitanja koje zahtjeva konsenzus, rekao je glasnogovornik vlade Prparim Krueziju. Prema odluci Ustavnog suda iz 2019. godine, vlada Kosova je nosilac procesa dijaloga sa Srbijom. A predsjednik nezavisnog sindikata privatnog sektora Jusuf Azemi rekao je da su zatražili sastanak s premijerom Albinom Kurtijem, na kome će se razgovarati o povećanju minimalne plate. Jusufi očekuje da će se ovaj sastanak održati sljedeće sedmice. Prema njegovim riječima, vlada Kurtija obećala je 350 eura plaće za radnike u privatnom sektoru, dodajući da očekuje da će odluka biti potpisana 1. maja. Službeno smo zatražili sastanak. Razumijem da je premijer preuzeo dužnost i nećemo biti prioritet. Nadam se da ćemo sljedeće sedmice sjesti i razgovarati. Uvijek se pozivamo na činjenicu da je kosovski premijer prošle godine obećao da će zarada radnika u privatnom sektoru biti 350 evra. Stoga ohrabrujem kosovskog premijera da će verovatno biti simboličan dan za potpisivanje ove plate 1. maja, a to će biti dan radnika, koji će tim radnicima dati snagu i volju za posao koji rade, rekao je Azemi, i dodao da pad broja zaraženih daje signal da je Kosovo na dobrom putu, te dodao da za sada radnici u privatnom sektoru plaćaju račun onima koji se bore za vlast i onima koji su na vlasti. Ambasador Njemačke u Beogradu, Thomas Schieb, izjavio je srbijanskim medijima da je bombardovanje Jugoslavije 1999. godine kontroverzno pitanje, ali da je reakcija bila potrebna jer je trebalo spriječiti humanitarnu katastrofu i genocid na Kosovu. Svjestan sam da je kontroverzno pitanje i da nije bilo odluke Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali neka odluka je morala biti donijeta. Cilj je bio izbjeći humanitarnu katastrofu, izbjeći genocid, rekao je Thomas Schieb za radio televiziju Vojvodine, koji je naglasio da je bombardovanje bilo veoma teško za Srbiju, ali da ne treba zaboraviti da se nije tako lako desilo. Problem je bilo pronaći rješenje za Kosovo. Prethodno su primjenjena sva diplomatska sredstva, dodao je njemački ambasador, napomenjujući da je od presudnog značaja da dijalog Beograda i Prištine bude nastavljen, da je cilj tog procesa jasan i to sveobuhvatna normalizacija odnosa. Na pitanje da li bi Njemačka mogla da uskrati podršku Srbiji na evropskom putu ako Beograd ne prizna nezavisno Kosovo, Schieb je rekao da je to više hipotetičko pitanje i da ne želi da bude toliko pesimističan. Na Kosovu sutra sunčano sa oblačnim intervalima, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, minimalna temperatura od -1, maksimalna dnevna 10 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, ovo su bile vijesti na bosanskom jeziku, a vama želimo prijatan ostatak dana uz naš program.